Finale Kupa Srbije za muškarce održano u Novim Banovcima bilo je u znaku Jugovića koji je uspeo da osvoji titulu državnog prvaka. Posle 2013. ovo je drugi put da kačka ekipa stiže do trofeja, što je uz dva vicešampionska mesta iz 2014. i 2015. godine, a u petogodišnjem periodu u kojem takmičenje nosi naziv Kup Svetozara Gligorića, čini najuspešnijim srpskim klubom. Ovo je moja prva godina da nastupam za Jugović kači, prvo takmičenje i odmah smo osvojili ovaj trofej, tako da mi je to neizmjerno drago. Pogotovo što sam bio i kapitan ekipe, i to je i čast i obaveza i utoliko je uspeh za mene veći. Dobili smo prvaka u odbojci, dobili smo prvaka u rukometu, a ovim pokazujemo da i ove manje popularne, da kažem, sportove, također grad izuzetno prati i osluškuje i ništa manje od ostalih klubova i sportova ne uvažava. Na turniru je učestvovalo 18 ekipa, a posle 5 kola po švajcarskom sistemu, iza Jugovića koji je sakupio 13, našli su se šahisti Omladinca iz Novih Banovaca sa 12 bodova.